Pirotska delegacija ide za Italiju. Možete li nam otkriti neke detalje u sklopu čega se organizuje to? Pa Pirot je na nivou Srbije jedini grad koji učestvuje u projektu koji finansira Evropska unija, koji se zove Adriatic Danube Black Sea, dakle Jadransko more, Dunav, Crno more. Osnovna svrha tog projekta je promocija drugih vidova transporta osim transporta drumovima, dakle da se forsira rečni saobraćaj, morski saobraćaj, železnički saobraćaj i mi smo tu viđeni kao čvorište koje može gde može da se formira logistički centar i da se forsira železnički saobraćaj. Učestvuju nekoliko država u regionu, dakle Italija, Grčka, Hrvatska, Rumunija, Srbija, Bugarska i ovo je završni projekat gde će se prikazati rezultati koje šta radio. Između ostalog, naša ekipa je administrirala na jednom paketu programa celokupnog, predstavit će se naši rezultati i potpisat će se jedan neobavezujući memorandum o tome da svi učesnici i sve države u narednom periodu žele da povećaju ulogu i nivo transporta koji nije drumski, dakle da se ne opterećuju putevi, da se zaštiti životna sredina, da se efikasnije prevozi roba i dobro je što je u tom celom programu i projektu Pirot prepoznat kao moguća logistička tačka, to je u sklopu i sa našom industrijskom zonom i sa našim namjerama širenja funkcionisanja slobodne zone.